Palati Srbije održan je skup ljudska prava i društveno uključivanje izbjeglica i migranata u Republici Srbiji. Organizator skupa, zaštitnik građana Saša Janković, kazao je da pojedini migranti i dalje borave u nehumanim uslovima i dodao da je tokom posjete privatnim centrima ombudsman uputio 80 preporuka za uklanjanje pojedinačnih nedostataka. Zaštitnik građana je zamjerio predstavnicima Ministarstva zdravlja, socijalne politike kao i komisarijatu za izbjeglice što nisu došli na sastanak. Na pitanje N1 koja je preporuka zaštitnika građana za oko 1200 migranata koji su mjesecima na ulicama Beograda i odbijaju da uđu u azilantski sistem, ombudsman nije konkretno odgovorio. Republika Srbija je dužna da obezbedi adekvatne uslove, dužna da obezbedi adekvatan okvir za ljude koji su na našoj teritoriji, ima i određene administrativne i druge vrste mera kojima mora i dužna je da te ljude za njihovom najboljem interesu uvede u te okvire.